Bosna i Hercegovina je na crnoj listi Evropske unije zbog nedostataka u borbi protiv pranja novca i financiranja terorizma. Iz odruženja Banaka Bosne i Hercegovine upozoravaju. Ovo bi moglo imati nesagledive posljedice na BH privredu i stanovništvo. Zbog višegodišnjeg odlaganja donošenja mjera i aktivnosti za uvođenje standarda za spriječavanje pranja novca i finansiranja terorizma, bankarski sektor Bosne i Hercegovine se našao pred zidom. Zbog neispunjavanja obaveze iz akcionog plana FATFA Bosna i Hercegovina je nedavnom uredbom objavljenom u službenom listu Europske unije okarakterisana kao zemlja sa strateškim nedostacima u dijelu sprečavanja pranja novca i finansiranja terorizma i koja predstavlja znatnu prijetnju u finansijskom sistemu unije. Postojeće investicije u Bosni i Hercegovini iz Europske unije se stavljaju pod poseban režim. Priliv kapitala iz Europske unije ovim je usporen i onemogućen, a financijske transakcije diplomatskih i privrednih predstavništava Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji su usporene i onemogućene. Ino banke koje vrše platne transakcije odi prema Bosni i Hercegovini proces usporavaju, otežavaju i značajno poskupljuju, s otkaza poslovne saradnje. Iz udruženja banaka pozivaju nadležne institucije da ovom problemu posvete pažnju i što hitnije pokrenu aktivnosti koji će zaustaviti dalje negativne procese za bankarski sektor, klijente i ukupne ekonomske tokove u Bosni i Hercegovini.